Sledeći narodni poslanik, Akoš Ujhelji. Izvolite. Hvala lepo. Poštovani potpredsedniče, predsedništvo, gospođo Čomić sa saradnicima, dame i gospodo narodni poslanici. Poslanička grupa Saveza vojvođanskih Mađara će u danu za glasanje podržati set predloga zakona koji se nalaze pred nama. Ja ću u svom izlaganju kao ovlašćeni predstavnik poslaničke grupe Saveza vojvođanskih Mađara najviše osvrnuti na predlog zakona o potvrđivanju ugovora o garanciji između Republike Srbije i Evropske banke za obnovu i razvoj. Poštovani narodni poslanici, dozvolite mi da vas upoznam sa najvažnijim podacima koji se odnose na električnu energiju pre nego što obrazložim zašto će naša poslanička grupa podržati takozvani zakon o pametnim brojilima, jer lakše se razume važnost ovog zakona kroz prizmu brojki. Sigurnost snabdevanja električnom energijom, prirodnim gasom i derivatima nafte u 2020. godini je bila zadovoljavajuća, što je bilo od posebnog značaja u uslovima pandemije. Ukupna potrošnja električne energije u 2020. godini je bila na nivou potrošnje u 2019. godini. U 2020. godini izvoz električne energije je za 264 gigavat časa bio veći od uvoza. Strategijom razvoja energetike za period do 2025. godine prognoziran je rast potrošnje električne energije manji od 1% prosečno godišnje. U tom periodu bi ova potrošnja trebalo da se pokriva produženjem radnog veka i povećanjem snage postojećih i izgradnjem novih elektrana. Na prenosnu mrežu tokom 2020. godine nije bilo priključenja novih vetroelektrana, tako da je na kraju godine ukupna instalisana snaga vetroelektrana priključenih na prenosnu mrežu ostala nepromenjena i iznosila je 373 megavata, dok je na distributivnu mrežu na kraju 2020. godinu bilo priključeno 328 novih elektrana ukupne instalirane snage 212 megavata. U 2020. godini proizvodnja električne energije iz obnovljivih izvora priključenih na prenosni i distributivni sistem je iznosila 10.872 gigavata časa, što je za 32% bruto potrošnje električne energije. Poštovani narodni poslanici, kao što vam je poznato, Zakonom o budžetu Republike Srbije za 2021. godinu predviđeno je davanje garancije Republike Srbije Evropskoj banci za obnovu i razvoj u iznosu do 40 miliona eura po osnovu zaduženja Elektrodistribucije Srbije kao zajmoprimca za finansiranje projekta za pametna brojila. Uvođenje pametnih sistema merenja u energetski sektor jedan je od najvažnijih ciljeva energetske politike Republike Srbije. Poboljšanje merne infrastrukture i komunikacije sa kupcima električne energije u cilju efikasnije korišćenja iste predstavlja prioritetni zadatak u modernizaciji sistema prenosa i distribucije električne energije. U Republici Srbiji veliki broj domaćinstava ima zastarila brojila koja duži niz godina nisu zamenjena ili baždarena, što za posljedicu ima usporavanje u radu distributivnog sistema i netačan prikaz stvarno utrošene električne energije. Iz tih razloga potrebno je izvršiti obnovu i osavremenjavanje distributivne mreže i poboljšati funkcionalnost brojila kako bi se uspostavila efikasnija potrošnja električne energije. Strategijom razvoja energetike Republike Srbije do 2025. godine sa projekcijama do 2030. godine vlada je definisala važnost zamene postojećih mernih uređaja savremenim digitalnim mernim uređajima koji će omogućiti sprovođenje takozvane smart metering, što podrazumeva daljinsko očitavanje, daljinsko isključivanje, upravljanje potrošnjom i drugo. Također, potrebno je preduzeti ostale korake u vezi sa uvođenjem koncepta pametne mreže koja koristi digitalna brojila za praćenje potrošnje električne energije u realnom vremenu. Pored toga što će doprineti smanjenju gubitaka u distributivnom sistemu, uvođenje pametnih sistema merenja omogućit će i priključenje novih proizvođača električne energije iz obnovljivih izvora energije na distributivnu mrežu.
Procenjena vrednost projekta koji će se izvoditi u dve faze je 80 miliona eura. Planirano je da finansiranje faze 1A projekta bude obezbeđeno kreditom EBRD banke uz državnu garanciju, dok bi faza 1B bila finansirana kreditom Evropske investicione banke takođe uz državnu garanciju. Ugovorom o garanciji predviđeno je da Republika Srbija bezuslovno garantuje kao primarni dužnik, a ne samo kao garant, uredno i blagovremeno plaća svih dospelih iznosa i izvršavanje preuzetih obaveza zajmoprimca u skladu sa ugovorom o zajmu. Pored navedenih sredstava zajma u iznosu od 40 miliona eura za finansiranje faze 1A, Republika Srbija je predložila projekat za pametna brojila za sufinansiranje iz bespovratnih sredstava investicionog okvira za Zapadni Balkan u iznosu od 15 miliona eura, koja bi bila iskorišćena za sufinansiranje investicionih troškova projekta. Poštovani narodni poslanici, naša poslanička grupa podržava zakon o potvrđivanju ugovora o garanciji između Republike Srbije i EBRD banke, jer je u ovoj godini cena energenata naglo porasla, a realizacijom gore pomenutog projekta i uvođenjem pametnih brojila omogućit će se unapređenje energetske efikasnosti, upravljanje i kontrola nad distributivnim sistemom električne energije, smanjenje operativnih troškova, kao i komercijalnih i tehničkih gubitaka. Pored tačnog i brzog očitavanja brojila, omogućit će je kupcima obezbediti svakodnevni uvid u tačnu potrošnju električne energije na njihovim mernim mestima, što može da stimuliše kupce da racionalnije troše električnu energiju. Takođe, benefiti koji se očekuju od korišćenja pametnih brojila i sistema za automatsko očitavanje i upravljanje potrošnjom su smanjenje neovlašćene potrošnje električne energije, automatizacija očitavanja, detekcije nestanka napajanja, povećanje operativne efikasnosti preduzeća, upozorenja na ometanju merenja, bolji inputi za planiranje proizvodnje električne energije, kvalitetnije planiranje isključenja kod remonta elektroenergetskih objekata itd. Navedenim pogodnostima uspostavit će se kvalitetnije upravljanje potrošnjom električne energije, što podrazumeva njenu ravnomerniju proizvodnju koja donosi veće uštede. Zbog tendencije rasta cene energenata na svetskom tržištu, naša poslanička grupa podržava inicijativu predsjednika države, gospodina Aleksandra Vučića, da naša zemlja postane suvlasnik nuklearne elektrane u Pakšu, jer se time osigurava energetska bezbednost naše zemlje. Poštovani narodni poslanici, i još jedno da ponovim, poslanička grupa Saveza vojvođanskih Mađara će u danu za glasanje podržati sve predloge zakona koji se nalaze na dnevnom redu sednice. Hvala na pažnji. Zahvaljujem gospodinu Ujheliju.